Prekogranični trening o smanjenju rizika od katastrofa nastavak je saradnje između Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Provođenjem treninga nastoji se poboljšati oprema i povećati kapacitet profesionalaca iz struktura koje se bave zaštitom, spašavanjem i smanjenjem rizika od katastrofa. Seminar, odnosno čitav projekt je jedna multiplicirana aktivnost dvogodišnja koja će obuhvatiti i treninge, i vježbe, i obučavanje, i na kraju djelomično opremanje vatrogasnih jedinica iz 10 opština sa područja Bosne i Hercegovine i 5 opština sa područja Crne Gore. Posebno je možda značajna činjenica da su dvije države potpisale sporazum o saradnji koji olakšavaju se prekogranični prelasci, znači sve ono što se tiče graničnog pojasa je uređeno u slučaju hitnih situacija i to je sve u svemu jedan dobar start za ono što nam slijedi. A slijedi nam u stvari ono što se zove opremanje jedinica savremenim sredstvima, savremenom opremom, jer jedino na takav način mogu biti efikasni. Realizacija projekta počela je 2014. godine, a finansirana je od strane Evropske unije. Mislim da je ovo čak i jedan dobar početak većih projekata s obzirom na ukupnu vrijednost ovog projekta od nekih 195.000 eura, od čega je 15% učešće zemalja, a odnosno u ovom slučaju Bosne i Hercegovine, 85% vrijednosti je u financijskom iznosu podrška Evropske unije. Projekat realizuju Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine, Institut za zaštitu od požara i eksplozija iz Sarajeva, Direktorat za vanredne situacije Crne Gore i Fondacija za razvoj sjevera Crne Gore.